Više od jedne decenije traje saradnja Užičkog dobrovoljnog vatrogasnog društva i njihovih kolega iz Ljutomera u Sloveniji. Naime, dobrovoljno vatrogasno društvo iz Slovenije i ranije je Užičanima poklanjalo opremu, a donacija koja je stigla pre nekoliko dana je najznačajnija do sada. Pošto oni dobijaju nova vozila, ova im nisu potrebna i mi smo prihvatili tu donaciju i evo, kao što vidite, pored ova dva vozila stigla su i dva čamca, jedna prikolica za čamce. Ovo tehničko vozilo je 190 konja, 1019 Mercedes, inače prešlo je vozilo 19.000 km. Svi koji imaju vozilo znaju da to maltene nije nekakva kilometraža. Što se tiče kombija, on služi za prevoz opreme za gašenje požara i članstva kad učestvuju na intervencijama. Za naše uslove ovo su nova vozila, dodaje Bošković. Mi se nadamo da će ova vozila značiti za ovaj grad, s obzirom da dobrovoljci, što se tiče ovog vozila tehničkog, samostalno i ne idu na te intervencije, ali nadamo se da će zajedno sa profesionalcima, odnosno računamo da to damo na korišćenje prvenstveno profesionalcima, a ipak su oni uvijek udarna snaga i to, tako da računamo da će to biti potrebno i ovom gradu i za te tehničke intervencije, saobraćajne udese i tako. Iako dobrovoljno vatrogasno društvo Užice postoji više od 90 godina, ima oko 300 članova, među kojima je dosta omladine i dece, svakodnevno se susreću sa brojnim problemima zbog nedostatka finansijskih sredstava. Snalazimo se nešto oko servisa, međutim i tu postoje neki pravilnici koji, pitanje dokad će to da traje, da li ćemo uspjeti da, jer to nam je bio jedini izvor prihoda, inače konkurišemo i za sredstva za nevladne organizacije. Na primjer, za ovu godinu smo dobili 100.000 dinara, samo učešće ekipa na državnom takmičenju je pokrilo samo tu kotizaciju, inače za ostalo nema para. Zbog teške situacije u kojoj se nalaze, ova donacija iz Ljutomera još više dobija na značaju, a u planu je nastavak saradnje. Kako su Užice i Ljutomer već bratimljeni gradovi, dobrovoljno vatrogasno društvo iz Užica dobilo je poziv od kolega iz Slovenije da 15. septembra dođu u Ljutomer i potpišu povelju o bratimljenju dve organizacije.